Bismillahirrahmanirrahim. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, neka je salavat i selam na posljednjeg Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, njegovu časnu porodicu i ashabe, šehide ummeta Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, šehide naše drage Bosne, a posebno naše šehide, naše žepe. Draga braćo u islamu, danas 9. Muharrema 1442. godine po hidžri ili 28. augusta 2020. godine hutbu sam naslovio sa Jevmul Ašuru ili Dan Ašure, koja, ako Bog da, pada sutra. Pomenuta tema zavrjeđuje posebnu hutbu i pažnju, a moramo priznati da je velikom broju naših Bošnjaka, naših istinitih vjernika, ista potpuna nepoznanica. Draga braćo, ne dozvolimo da budemo zavarani prolaznim dunjalučkim ukrasima i da njima damo prednost u odnosu na vječnost. Razmišljajmo o danu polaganja računa kada će sve tajne se objelodaniti i kada će protiv ljudi svjedočiti njihova tijela, a usta će im biti zapečaćena. Razmišljajmo, draga braćo, o danu u kojem neće biti advokata, niti će biti odgađanja rasprava. Razmišljajmo o danu u kojem se niko od nas, kao što stoji u hadisu, neće moći pomjeriti sa svojega mjesta dok ne budemo odgovarali na 4 pitanja. U što smo život proveli, kako smo mladost iskoristili, da li smo se po onome što smo naučili vladali i na koji način smo sticali i trošili naše imetke. Draga braćo, kao što nam je poznato, mi se nalazimo, i kao što sam rekao, nalazimo u mjesecu Muharremu, 9. danu, koji se ubraja u 4 sveta mjeseca, a 10. dan našeg Muharrema je Jevmul Ašura. Kako stoji u predajama, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je za vrijeme svojega boravka u Mekki postio 10. dan Muharrema. Nakon dolaska u Medinu našao je Jevreje kako posti Ašuru, pa je u tom smislu i sljedeća predaja. Prenosi Ibn Abbas radijallahu an. Došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medinu i vidio je Jevreje kako posti Ašuru, pa je upitao: "Šta je ovo?" Rekli su: "Ovo je lijep dan, dan u kojem je spašen Musa alejhi selam sa Benu Israilićanima od njihova neprijatelja, pa ga je Musa postio." Rekao je: "Meni je Musa bliži od vas", pa je postio i naredio drugima da posti. Ovaj hadis bilježi imam Buharija. Također imam Buharija bilježi sljedeću predaju. Prenosi se od Ibn Abbasa radijallahu anhu: "Nisam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sa više želje posti neki dan od Ašure i ovoga mubarek mjeseca", misleći na mjesec Ramazan. U Imam Ahmedovoj zbirci se nalazi hadis koji govori o tome da je post Ašure uzrok praštanja grijeha učinjenih u protekloj godini. Post Ašure je uzrokom praštanja grijeha koji su učinjeni protekle godine. Preporuka je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se pored 10. dana Muharrema posti dan prije ili dan poslije, pa u sljedećoj predaji stoji. Prenosi se od Abdullaha ibn Abbasa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nakon što je posjetio i naredio ashabima da poste Ašuru, rečeno: "O Allahov poslaniće, to je dan koji obilježavaju Židovi i kršćani." Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "U narednoj godini ćemo, ako Bog da, postiti i 9. dan." Pa on nije dočekao narednu godinu, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na ahiret. Draga braćo, pred nama je još jedna prilika da zaradimo dobro djelo i očistimo se od grijeha, pa nemojmo je propustiti.
Potrudimo se da postom, ukoliko ne postimo danas, da to učinimo sutra, ako možemo, 10. dana i preko sutra 11. dana, i ako Bog da, da postom kao jednim od najiskrenijih ibadeta ovih dana oživimo pritvrđeni sunnet našega poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da zaradimo hajr, dobro na ovom i na budućem svijetu, da steknemo ljubav Allaha Đelešanuhu, da mu se i na ovaj način približimo i da mu iskažemo pokornost. Ono što želim, poštovane moje džematlije i prijatelji, da kažem da su sa nama ovdje naši prijatelji iz Zenice, Viber grupa Snaga džemata, koja već evo drugi put u ovoj godini posjeća našu Žepu, i ne samo što nam posjeća, već i obraduje naše najmlađe pripadnike našeg džemata, našu djecu. Da ih Allah Đelešanuhu svakim hajrom nagradi. Tu je sa nama i Iml TV Press na čelu sa novinarom Bilal Sakovićem, da i njega Allah Đelešanuhu nagradi, a sve ako Bog da, da nam svima nama oprosti grijehe i uvede nas u džennete. Molim Allaha Đelešanuhu, našega gospodara, sveznajućeg i svemoćnog, da nas učini svojim iskrenim robovima koji slijede sunnet našega poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da nas sačuva iskušenja koja ne možemo podnijeti, da našu djecu i potomke učini radostima naših očiju i srca, da nam bude milostiv na sudnjem danu i u džennetu nas počasti društvom poslanika, iskrenih šehida i dobrih ljudi. Amin. Ela in ahsan al kelam, wa bilgan izam, kelamullahi melkil aziz il alam, kema kal Allahu tebareke wa ta'ala fi nazmi il kelam, wa iza kurja il Kur'anu, festemi'u lehu ve ensitu leallakum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim, ihdina sirata al mustaqim, sadakallahu lazim, bismillahirrahmanirrahim, inna din inda Allahi l-Islam, sadakallahu. Barakallahu.